Pokrovitelj izbora Miss Federacije 2020. pored Turističke zajednice Lukavac je i Međunarodni sajam turizma i ekologije List, koji se tradicionalno održava već 18 godina u Lukavcu. Sajam List 2020. brojem i kvalitetom izlagača, nivom organizacije, strukturom pratećih sadržaja i očekivanim brojem posjetilaca zadržava status lidera u organizaciji ovakve vrste sajamskih manifestacija. Na najvećem i najznačajnijem sajmu turizma i ekologije u Bosni i Hercegovini predstavljaju se brojni izlagači iz ove dvije oblasti, ali i drugih grana privrede, kulture, sporta, zabave i nevladinog sektora. Osim izložbenog dijela, organizuju bogat trodnevni program koji podrazumijeva dodjelu priznanja zvijezda turizma, izbor Miss Federacije Bosne i Hercegovine, festival hrane i pića, stručna predavanja, prezentacije i panel diskusije. Dobrodošli na 18. Međunarodni sajam turizma i ekologije List, koji se održava od 17. do 19. septembra 2020. godine u Lukavcu.